kada vjernik umre, kada stave ga u kabur, dođu mu meleki da ga ispitivaju. Pa mu postavljaju pitanja, pa on kaže njima, učini mu se da na zapadu da zalazi sunce. Pa će im kazati, kaže, pustite me, kaže, da ja klanjam. Klanjam akšan, pa ćemo onda pričati. On je razmišljanje dunjalučko ponio gdje? U kabur. Nema u kaburu, to je završeno više. Kažu, klanjat ćeš ti, samo kaže, odgovor nam na pitanje. Pa kad odgovori na pitanja koja će biti upitano o vjeri, o gospodaru i o poslaniku, otvorit će mu se jedna vrata prema džennetu. I otvorit će mu se jedna vrata prema džehennemu. Pa će mu se kazati, ovo je tvoje mjesto u džehennemu. Bilo ti je tako određeno da si kojim slučajem bio nepokoran. A ovo je tvoje mjesto u džennetu budući da si bio pokoran, pa to će ti biti, znači, tvoje prebivalište. Pa on sad ne zna šta je veća rado. Čemu da se više raduje? Tome što se spasio od džehennema ili tome što je šta? Dobio džennet. Pa će kazati, gospodaru, daj da nastupi sudnji dan. Ne može čekati sudnjeg dana. Prst. To su uživanje, bro. Ti u kaburu, ti vidiš sa njih studenima. Blago da tu zišao Allah. Ne može dočekati, jer braćo, sve nakon toga što dolazi vjerniku je lakše. Kabura se nemoj bojati ako se pripremio za kabur. Ako se dobro pripremio, nemoj se bojati. U smislu tom da očekuje da ćeš biti užok. Ne, uzvišen je Allah, njegova milost je veća od toga. Ako se čovjek pripremi. Iako, jeli, strah i nada uvijek moraju biti, jel tako? Ali se čovjek treba pripremiti za kabur. Sudnji dan će, braćo vjerniku, biti po pitanju sudnjeg dana i trajanja sudnjeg dana. Imate tri hadisa za vjernika. Imate hadis u kome kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će trajati koliko jedan propisani namaz. Ti kada klanjaš, odeš, klanjaš jaciju podne, klanjaš propisani namaz, toliko će vjerniku trajati sudnji dan koji traje 50.000 godina. Kako došlo u Hadisu, rekao bi muslimu sahih. 50.000 godina traje sudnji dan, ljudi se grcaju u znoju, ona ide do koljena, ona ide do, ne znam, do pupka, ona ide do ušiju, a vjerniku će biti tako, čak će imati za sebe hlad. Posebno Allahov hlad, arš. To je posebna vrsta. Imaće hlad, bit će im lijepo, jer će se sunce približiti blizu glava ljudi, koliko je jedan mil, i njemu će to proći kao jedan namaz. U drugoj se predaji kaže kao sunce koje je došlo do zalaska, do horizonta, pa treba samo da zađe. I treći se kaže kao jedan kratki period u dan. To su tri hadisa koji opisuju naš, inša Allah, ta'ala, boravak na sudnjem danu. Koliko će trajati? To je možda 10 minuta. Sve tri hadisa su na isti kalup. Ja sunce dok ne zađe, ja jedan propisan namaz, jer kratki period, to je sve otprilike nekih 10-15 minuta, toliko će vjerniku trajati sudnji dan. I nema straha.